Javno preduzeće Vojvodina šume gazduje na 400 km ribolovnih područja na Dunavu, Savi i Studvi i nama je obaveza da svake godine kupujemo mladu ribu i riblju mlađ i to puštamo u ribolovna područja, pa smo juče i danas završili akciju u vrednosti od 5 miliona dinara. Pustili smo u te reke 4900 kg, to jest oko 45.000 komada godinu dana ili 2 godine stare šarane i to smo kupili iz sertifikovanih ribnjaka za proizvodnju ribje mlađi. Također bih napomenuo da to je naša akcija tokom jesenjih mjeseci, a tokom leta smo ispašavali riblju mlađi iz razleva reke koja su zbog naglog pada vodostaja ostale zarobljene u razlivu reka i tako smo vratili, translocirali nazad u reku oko 20.000 komada, te ove godine smo puštali u reku oko 65.000 komada mlade ribe.